بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Draga braćo, cijene sestre, kuransko kazivanje o faraonu i Musa alejhiselam nas uči između ostalog. Nastavljamo. Samo ga molim da ponovi. Hoću. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Draga braćo i cijene sestre, kuransko kazivanje o faraonu i Musa alejhiselam nas uči između ostalog da Allah dželle šanu kada hoće da svoga roba pomogne, on ga pomaže na svoj način, ponekada naizgled sa beznačajnim stvarima, ali koje imaju veću snagu i daju veće rezultate nego bilo kakva druga snaga kojom se ponose ljudi. Tako je Allah dželle šanuhu pomogao Musa alejhiselama sa običnim štapom. Štap koji mu je, kako u Kur'anu stoji, služio samo da se na njega oslanja kada ide i da sa njim vraća stoku koja ga ne sluša, ali je taj isti štap postao velika snaga kojom je Musa alejhiselam srušio najvećeg tiranina svih vremena, faraona, i njegovu vojsku koja je bila simbol snage i simbol nepravde prema običnim ljudima. Dakle, Musa alejhiselam dolazi pred faraona koji je bio naoružan tom ogromnom vojskom koja je bila potpomognuta vračarima, sihrbazima, mađioničarima koji su koristili magiju, koji su koristili tamne sile, koji su koristili džine i šejtane da pomognu faraonu u toj silnoj nepravdi pomoću koje je vladao i kojom je pokorio obespravljeni narod. Dolazi Musa alejhiselam bez ikakve vojske, bez ikakve pomoći, izuzev Allahove pomoći naravno, koja je se ogledala u običnom štapu kojeg je on bacio i koji je neutralisao svu tu silu i vojske i mađioničara, magije kojom su oni tada raspolagali. I kakav je rezultat bio? Musa alejhiselam triumfuje pobjedom, a faraon biva uništen sa svojom ogromnom vojskom, dakle na čelu, usred svoje vojske kojom se ponosio, koja je bila velika sila, on je potopljen u moru. Naravno na način koji je opisan u Kur'anu Kerimu, tako što je Allah dželle šanuhu objavio Musa alejhiselamu da udari štapom o moru, more koje se rastavilo. Zamislite taj prizor, more sa svim što znači riječ more, okean, tako, koji se rastavlja, onda Allah dželle šanuhu daje da se to tlo suši pa da oni mogu sa onim zapregama, sa životinjama, svim što su imali sa sobom da prođu, a onda faraon sa tom silnom vojskom dolazi da bi, kada je ušao u more, da bi se more ponovo zatvorilo i Musa alejhiselam sa svojim narodom bezbjedno prešao na drugu stranu, a faraon sa svojom silom bio potopljen i pogubljen. Dakle, Allahova moć je tolika da se ne može porediti ni sa čim drugim, ni sa kakvom drugom snagom i silom u životu na ovome svijetu, i zato vjernik u Allaha dželle šanuhu koji je svjestan njegove moći ima tu moć na svojoj strani svakog momenta kada je on sa Allahom, kada se njemu iskreno obrati, kada svojom praksom potvrdi da on jeste musliman, Allahu prije svega predan, da mu je važniji Allah dželle šanuhu, dini islam, poslanik sallallahu alejhi ve selleme od svega na ovome svijetu. To kada svojim djelima pokaže, kada svojom praksom potvrdi, on je u Allahovoj dželle šanuhu zaštiti i njemu svi neprijatelji islama, sve sile ovoga svijeta zaista ne mogu ništa. Molim Allaha dželle šanuhu da nam podari tako jak iman kojim ćemo uspjeti da nadvladamo sve ove prepreke, da u praksi svojoj pokažemo da biti sa Allahom znači biti uspješan i na ovom i spašen na budućem svijetu. Molim Allaha dželle šanuhu da nam podari takav iman i da tako s nama bude. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammad.